ja kao čovjek i naša država stoji na stanovištu da je bilo zločina na svim stranama. Znači, ne možemo mi reći da i u našem narodu nije bilo pojedinaca koji su činili zločine. I svako ko je uzeo pravdu svoje ruke i ubio ratnog zarobljenika ili civila treba da bude kažnjen. Ali ono što je neprihvatljivo, o tome sam govorio na početku emisije, jesu te bezočne laži, izmišljotine Zagreba i Sarajeva i Prištine. Znači, Zagreb i Sarajevo govore o velikosrpskoj agresiji, a Priština govori o tiraniji od strane Beograda prema albanskom narodu do 1999. godine. I sada i Zagreb, i Sarajevo, i Priština koriste svoja pravosuđa kao instrument da masovnim pokretanjem istraga, masovnim podizanjem optužnica protiv srpskih oficira, podoficira i vojnika, masovnim suđenjima u odsustvu da opravdaju te bezočne laži da su Srbi agresori i zločinci, a da su tobože Albanci, Hrvati, Bošnjaci nevine žrtve koji su vodili oslobodilačke ratove. U tom smislu ja sam predložio da bi trebalo osnovati još jednu državnu instituciju, da bi trebalo osnovati kancelariju za pomoć osumnjičenim, optuženim i osuđenim Srbima od strane pravosuđa u Prištini, Zagrebu i Sarajevu. Velika većina i oficira, i podoficira, i boraca, i Republike Srpske Krajine, i Republike Srpske, i vojske Jugoslavije su se časno, hrabro i pošteno borili za svoj narod i svoju državu. I oni su ogorčeni da se sada protiv njih vode sudski postupci na osnovu lažnih dokaza, na osnovu lažnih iskaza raznih svjedoka saradnika, ali mnogi od njih nemaju sredstava da se sami bore i brane. I zato je važno da imamo jednu državnu kancelariju koja bi pružala za pomoć osumnjičenim, optuženim i osuđenim Srbima, koja bi pružila besplatnu pravnu i stručnu pomoć s jedne strane, ali i financijsku pomoć našim ljudima da se odbrane od lažnih optužbi. Ljudi su ogorčeni i žele da u sudskim postupcima dokažu svoju nevinost i da skinu ljagu ratnog zločinca sa svoga imena. Evo daću vam, sada su ljudi nažalost prepušteni sami sebi. Ponavljam, mnogi ne mogu financijski da to izdrže. A evo vam primjer recimo kantona Sarajevo. Znači samo za grad, u suštini za grad Sarajevo i okolinu, vlada kantona Sarajevo je prošle godine u svom budžetu i ove godine obezbedila preko 300.000 evra za odbrane pripadnika takozvane armije BiH u sudskim postupcima za ratne zločine. Prošle godine 350.000 evra u budžetu kantona Sarajeva, ove godine 330.000 evra. To rade drugi kantoni u Federaciji BiH, to radi Hrvatska. Dakle, treba nam jedna institucija koja će pomagati naše ljude da se odbrane od laži da su ratni zločinci. Oni pojedinci koji su to radili trebaju da budu kažnjeni, ali ogromna većina oficira, podoficira i boraca Srba mora da im se država pomogne da se oslobode te stigme ratnog zločinca.